Brojne polemike izazvao je i jučerašnji prekid sjednice Skupštine kantona Sarajevo. Gotovo 14 sati razmatrani su izvještaje o radu javnih ustanova iz oblasti kulture. Zastupnici nisu usvojili izvještaje o radu Kamernog teatra 55, Sarajevskog ratnog teatra, Historijskog arhiva i Kolegijum artistikuma. Opozicija tvrdi da je to bio način za smjenu direktora. Prema riječima predsjednika kluba SDP-a Nedžada Fazlije, radilo se sve do prve pauze u 13 sati na ivici kvoruma. Bilo je, kaže, neumjesnih, neukusnih komentara i dobacivanja. Oni koji su bili u tom trenutku suzdržani, znači na elektronskom glasanju, nisu imali petlju da ostanu do kraja, da se izjasne, znači javno, su napustili sjednicu i veći dio sjednice oni su u stvari, a to ste mogli vidjeti, ako ste htjeli da vidite, oni su provodili u hodnicima.